Obrtnici u Srebreniku su iskoristili poticaje lokalne i kantonalne vlasti kao i sredstva Federalnog zavoda za zapošljavanje i otvorili u zadnje tri godine više od 300 obrtničkih radnji i malih preduzeća. Grad iz budžeta refundira u potpunosti sve troškove registracije obrtničke djelatnosti, dok se sama registracija obrta obavi za jedan dan. Omladina današnja jednostavno prepoznala, ako uzme stvar u svoje ruke, pronađe sebi tržište, pronađe sebi da se to puno, da on može lagodno živjeti u ovoj sredini. I ja sam optimista, znači malo i srednje preduzetništvo, ja mislim da će ubjedljivo nadjačati velike korporacije i velike firme. Ova ekspanzija obrtničke djelatnosti u Srebreniku odvija se paralelno sa procesom odlaska mladih ljudi u evropske zemlje i logično je sve izraženiji problem nedostatka radne snage. 9 firmi iz Srebrenika nalazi se među top 100 firmi u Bosni i Hercegovini i sve one imaju problem sa nedostatkom radne snage. Prosječna plata u našoj firmi je na nivou ili iznad prosjeka federacije koji je zvanično objavljen od strane Federalnog zavoda za statistiku. I što mogu reći ponovo da me donekle tješi jeste činjenica da većina zaposlenika koji odlazi iz naše firme ipak odlazi u inostranstvo, to jest znači nemamo situacije da neko prelazi iz Hercega u drugu firmu. To jest za nas je to činjenica da imamo bolje uslove nego firme u okruženju, ali nažalost mi ne možemo konkurisati u pogledu plata evropskim preduzećima. U gradskoj administraciji naglašavaju svoju predanost kreiranju povoljnog ambijenta za razvoj malih i srednjih preduzeća, u čijem razvoju vide šansu za povratak svojih građana iz evropskih zemalja. Međutim, u ovome ih, kažu, sprečavaju zakonske barijere sa entitetskog nivoa vlasti koje ograničavaju više milijonske investicije u planirane poslovne zone u Srebreniku. Neophodno i po skraćenom postupku ići u izmjene 3 zakona. Zakona o stvarnim pravima, Zakona o građevinskom zemljištu i Zakona o prostornom uređenju. Obzirom da ova 3 zakona, odnosno određene odredbe, članovi unutar ova 3 zakona, u mnogome sprečavaju, onemogućavaju i limitiraju investitore za otvaranje proizvodnih kapaciteta. Gradske vlasti su nedavno dobile obećanja predstavnika federalne vlade da će se izmjene ovih zakona uskoro naći u parlamentarnoj proceduri. Uz uklanjanje ovih barijera za brži razvoj poduzetništva u Srebreniku, ali i u ostalim gradovima u okruženju, bit će neophodna putna deblokada, odnosno izgradnja brze ceste od Tuzle prema rijeci Savi.